Da li Srbija vraća obavezni vojni rok? Kada i za koga bi to važilo? Dobrodošli na kanal Kratka knjiga. Ja sam Miloš. Srbija od 2011. godine nema obavezno služenje vojnog roka, čime je dobila profesionalne vojnike. Inicijativu o vraćanju obaveznog služenja vojnog roka pokrenuo je Generalštab Vojske Srbije i podneo predsjedniku Srbije predlog o tome još 4. januara ove godine. Kako je predsjednik Srbije ranije izjavio, aktiviranje obaveznog vojnog roka je već u skupštinskoj raspravi na sjednici o rebalansu budžeta, koji će se desiti do 10. oktobra 2024. godine, a koji će sadržati dodatna izdvajanja za služenje regruta u okviru obaveznog vojnog roka, koji će najvjerojatnije trajati između 4 do 6 mjeseci i odnosit će se na mlade do 30 godina. Ali je u subotu 14. septembra 2024. godine izjavio da je potpisao saglasnost za redovno služenje vojnog roka koji bi trajao 75 dana, odnosno 60 dana i 15 dana obuke. Nekoliko sati kasnije, Vlada Srbije je već usvojila zaključak kojim se nalaže Ministarstvu odbrane da pokrene proceduru za vraćanje obaveznog vojnog roka, a do kraja sljedeće nedelje bi trebalo da se usvoje i izmjene zakona. Dan ranije, čak je i premijer Miloš Vučević rekao da je Vlada Srbije spremna ako se postigne politički i društveni dogovor da vrlo brzo Skupštini uputi predlog zakona o vraćanju vojnog roka i da u 2025. godini, kada se steknu logistički i administrativni uslovi, krene sa tim. Pored Srbije i susedna Hrvatska je objavila da od 1. januara 2025. godine počinje obavezno služenje vojnog roka od 2 mjeseca. Prema rečima premijera Srbije Vučevića, na osnovu istraživanja javnog mnijenja u Srbiji postoji velika podrška za vraćanje obaveznog vojnog roka, odnosno prema dostupnim anketama agencije House of Fin i Beogradskog centra za bezbednosnu politiku, preko 2/3 ljudi u Srbiji podržava služenje vojnog roka. To podržava čak i većina mladih od 17 do 30 godina. Ali opet sa druge strane, iako se govori da i mladi podržavaju obavezni vojni rok, pitajte njih konkretno da li bi i oni išli. Recimo, pitajte mlade od 25 do 30 godina zašto već nisu služili vojni rok, a mogli su. A šta vi mislite?